Neprilagođena brzina najverovatniji je uzrok saobraćajne nezgode koja se dogodila u sredu u 12 časova u Mislođinu. Na krivini u naselju Bačevica sudarila su se vozila marke Volkswagen Golf i Fiat. U Fijetu, koji je od siline udarca završio pored puta, nalazio se Zoran Jovanović Dačić iz Beograda. Prešao je na suprotnu stranu i udario me jedno metar u krivini, izletao je iz krivine i pravo u mene. Tako da nisam mogao da reagujem nikako. Iz kog pravca se vi išli? Ja sam išao iz pravca Obrenovca. Odjednom je prešao jedno metar u moju traku i valjda iz ove krivine išao je brzo, ne znam šta je. Nije razgovarao na telefon, nisam video, pošto je bilo brzo. Da li ste vi povređeni? Ko je sa vama bio u kola? Supruga je izgruvana, a i ja se osjećam malo ovako polomljeno. A ko je bio u ovim kolima? Da li su povređeni? Samo jedan vozač bio i niko više. A gdje je vaša supruga sada? Mislim da je dobila uput za VMA na pregled i tako. Kako nezvanično saznajemo, za volanom Golfa nalazio se PM star 34 godine, koji je sa teškim povredama prevezen na Vojno-medicinsku akademiju, kao i supruga Zorana Jovanovića Dačića, koja je zadobila lakše povrede. Uviđaj su obavili pripadnici saobraćajne policije policijske stanice Obrenovac.